Nalazimo se u Dimitrovgradu kod samočlane porodice Rebrović. Porodici Rebrović smo kupili kuću u vrednosti 25.000 evra u mestu Željuša pored Dimitrovgrada. Veliku zahvalnost dugujemo svim našim donatorima, prijateljima i volonterima koji su se i ovaj put odazvali i učestvovali u akciji pomoći porodici Rebrović. Posebno bih naglasio pomoć koju su pružili firma CW Carriers i Srpska bratska pomoć iz Kanade, koji su se odmah odazvali i pomogli nam da još jednu akciju sprovedemo do kraja veoma uspešno. Mi smo porodica Rebrović, 7-člana porodica. Živjeli smo u mnogo lošim uslovima, selo Željuša. Za organizaciju sam kontaktirala preko Facebook stranice, tako sam i došla do njih, koji su nam pomogli, omogućili da živimo u mnogo boljim uslovima nego što je bilo. Zahvaljujem se svim donatorima, svim koji su nam pomogli. Najviše se zahvaljujem organizaciji Srbi za Srbe. Ja sam Dijana, ovo je moja soba i ranije sam spavala u sobi koju sam delila sa bratom i sestrom, a sad spavam sama. Ja sam Miša i u ovoj sobi spavam sa sestrom Anđelom. Da prestane, da sačuvamo zdravlje, da sačuvamo sebe, da sačuvamo druge, da nastavimo da idemo dalje, da pobedimo zajedno. Vakcinacija do kolektivnog imuniteta jedini je način da vratimo zagrljaj. Prijavite se za vakcinaciju putem sajta imunizacija.euprava.gov.rs ili telefonom 0800 222 334. Sve mere za sprečavanje širenja koronavirusa i dalje su na snazi i za osobe koje se vakcinišu. Od 1550 testiranih uzoraka, čiji su rezultati stigli u nedelju do 20 sati, 688 osoba su bile pozitivne na COVID-19. U pitanju su 469 osoba iz Kragujevca, 83 iz Aranđelovca, 40 iz Topole, 33 iz Rače, 20 iz Knića, 34 iz Batočine i 9 osoba iz Lapova. Navodi se u izveštaju Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1834. godine počeli su da izlaze novine srpske, prve novine u Kneževini Srbiji. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1908. godine u Beogradu otvoren je hotel Moskva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će građani biti zadovoljni onim što dolazi nakon referenduma, a to je suštinski nezavisno pravosuđe i istakao da su građani izglasali ustavne promjene i da je Srbija poslala pozitivnu sliku u svet. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu delimično oblačno vreme. Temperatura od -5 do 3 stepena.